svi Bošnjaci gotovo podjednako su ugroženi. Naravno, malo je lakše bilo u Visokom Kladnju, Kaknju, nego u Srebrenici, u Okpoljenom, Sarajevu, Goraždu i tako dalje. Zato vidite kako se ovo naselilo, dovoljno pamtim, od Sarajeva vi imate već do Visokog sve je popunjeno. Ja znam kad su je livade bile, i to dobro pamtim. Mi smo podjednako na istom stratištu i samo zajedno se možemo oduprijeti pohodu koji u suštini nosi sva obilježja, plediram, sjetite se šta su prethodna dva govorili, i profesor Muhić, profesor Imamović, obilježlja antibosanskog i antimuslimanskog. Iz toga nije teško zaključiti koji je minimum zajedničkog među Bošnjacima da je ostalo tu u Bosni i Hercegovini. Prvo, po meni, temeljna tačka, prva tačka, i to je bukvalno kada smo se dogovarali, Ferid Muhić rekao, prva tačka je Bosna. Prva tačka je jedinstvo, evo ja sam to i sad možemo o tom kratko ću. Naravno, neko mi može prigovoriti, ima pravo. Za nekoga ja potpuno prihvatam činjenicu da nekom je islam važniji. Prihvatam činjenicu. Ali ako govorimo o bošnjaštvu, bez Bosne nema bošnjaštva. Sidney, Chicago, izvolite, babo, dedo, did, kako mi Ukrajine rekli, on će biti, ta djeca su Šveđani, Amerikanci, tamo možeš biti musliman, ali nećeš biti Bošnjak. Prema tome, za nas Bošnjake je Bosna prva, naravno ponavljam da ne bi krivo bio shvaćen, nekome je možda islam najvažniji, ali to ne isključuje jedno drugo, to je suština. Bez Bosne nas nema kao Bošnjaka. Ima nas i kao muslimana, ali, kao što je rat pokazao, ko zna geografiju, trebali smo svi znati, prolazili ste, Zvornik sav sravnjen, sve džamije srušene u Bosni, jedina preko Drine, sačuvana u Malom Zvorniku. Sad čovjek laik, ko ne razumije, reći, pa kako? Kako? Sve imamo srušeno. Pa lako, tamo nisi niko, tamo kukurić je šezan, to ti je dozvolio, a ovdje si faktor, e nećeš biti faktor. Prosta stvar, znate gdje je Zvornik, samo rijeka dijeli. Vamo su sve srušili, sravnili, zaorali, zakopali, tamo je čak čuvali, ja mislim, da se ne sruši. Prito mi, šta je problem? Kad je govor o Bosni, samo nekoliko teza, ovaj pojam grunte, znate što se dešava u Republici Srpskoj, pogledajte šta je zemlja, sjetite se naši stari, šta je miljač, šta je grunt, neće dati, neće prodati, ali sad to je duga tema. Vrlo je važno, uz sve ove muke, od 11. septembra, rata, užasne nepravde, Ukrajine, licemjerne Evrope, ne izgubiti, ne dozvoliti sindrom gubitnika. Mi smo pobjednici, samo nisu dali da ih pobjedimo. Bili su moćni. E sad, i tu se Bošnjaci sukobljavaju, jel trebalo potpisati, nije trebalo. Šta ja mislim, neću vam reći. Ali ću biti malo mudar, pa ću sad reći šta treba, samo malo. U smislu i razgovore i u Daytonu i svemu, lako je biti, jele, general posle bitke. Gledajući ovu knjigu, pošto je već star čovjek, pa lako lovi neke rečenice, ovo što je kolega Bušatli izdao, i odmah sam upecao jednu rečenicu, sad ću mi pročitati na tragu ovo, jele, šta je moglo, nije moglo, Dayton, nije, jel znate, to je velika polemika, pa čak i ova tužba i tako dalje. Onaj ko je nesposoban za djelimičnu pobjedu, još je nesposobniji za potpunu pobjedu. I neću dalje o tome.